Sportski pozdrav iz Dobanovca, poštovani gledalci od ekipe Televizije Plus iz Kruševca. Pratit ćemo meč drugog kola Prve lige Srbije između domaćina ekipe Budućnosti i Kruševačkog Trajala. Trener domaćih Miloš Đolović izvoje sledeći sastav: na golu Tatić, zatim Radojčić, Lučić, Markišić, Dobrijević, Vukić, Orešćani, Đorđević, Emerum, Stojković i Simić. Kruševljani igraju sastavu: na golu Stojanović, zatim Stepanović, Radovanović, Osman, Liščević, Jovanović, kapiten Savić, Milošević, Đurović, Punoševac i Petrović, rezerve Jovanović, Radmanovac, Strajković, Milisavljević, Kecap, Gogić i Tomić. Bez potrebe je kasna utakmica, 3 minuta ovoga trenutka. Srećković je dao znak. Poželimo Kruševljanima puno uspeha na ovoj utakmici. Emerum. Emerum greši, Liščević. Liščević vraća prema Punoševcu. Aut za Budućnost. I dalje Radojčić, prolazi Radojčić, nema centra šuta, tek sada. Stojković je centrirao, Budućnost i dalje u napadu. Vraća Savić, ali nije bilo opasnosti, videli smo neprecizan šut. Radojčić još jednom. Centar šut, prilika, šutirao je Emerum, ali Stefanović, odnosno Stojanović na mestu. Kombinuju futboleri Trajala. Milošević, Radovanović, ide Radovanović, ide Radovanović, prilika za Trajal, ima li gola, ima li penala, traže futboleri Trajala penal, neverovatno. Drugom je igrao neko iz Budućnosti, zaista ne možemo reći ko je, ali svi su potrčali prema Srećkoviću. Milošević, dugačak pas prema Stepanoviću, trči Igor Petrović i penal. Penal za Trajal, poštovani gledalci. Penal za Trajal. 24. minut utakmice, odličan pas Miloševića, bravo za Igora Petrovića, vratio je loptu, a igrač domaćih napravio je grešku, dao je znak Srećković i 1-0 za Trajal. 1-0, 24. minut, Ivica Jovanović, lopta u jednu, Tatić u drugu stranu. Ustali su rezervni futboleri Trajala, velika rado, zaista morao je nekako da izmisli trener Goran Lazarević kombinaciju Savić, Punoševac, Đurović. Dobio udarac, čini mi se, Stepanović. Šutirao je i pogrešio Radojčić, bravo za Kecapa, istračao je golman Tatić, imali ofsajda. Prilika za Stojkovića, na pravom mestu Stojanović, nije bilo ofsajd pozicije, dobro je šutirao Stojković. Četvrti sudija pored semafora, ali Displet imao priliku za Trajal, šta je sada propustio Radovanović. I dalje Radovanović, neverovatno šta je Osman vratio. Kakva prilika za Radovanovića, mogao je odmah da šutira. 2 minuta nadoknade, kakva prilika. Bravo za Osmana. Lopta prema Osmanu, imali 2-0, ide Osman. Zasto je Osman. Neverovatno. Traži loptu i dronovi su krenuli da rade svoj posao. Radovanović. Radovanović prema Kecapu. Trči Kecap. Trči Milošević i Radovanović. Možda možda poslednja prilika. I dalje Kecap. Ide Kecap.
prilika za 2-0. Nema ništa od toga i ovog trenutka sudija Marko Srećković označuje kraj prvih 45 minuta. Od 24. minuta trajal golom Ivice Jovanovića iz Enesterica vodi sa 1-0. Ajmo, ajmo, bre, sad!